Govoreći o prijedlogu i izmjenama zakona o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina, narodni poslanik Muamer Bačevac u Republičkoj skupštini je komentarisao uvođenje bosanskog jezika u školama gdje participiraju Bošnjaci. I najsvetlija tačka koju je, moram reći, za ovog mandata savjet uradio, a to je implementisanje bosanskog jezika u školski sistem u školama gdje participiraju Bošnjaci, a što je desetogodišnja težnja svih nacionalnih bošnjačkih partija u Sandžaku na neki način je ispolitizovan i korišćen u političke svrhe. Na taj način je što upravo štetilo kvalitetnom programu na bošnjačkom, odnosno bosanskom jeziku bošnjačke djece i štetilo interesu Bošnjaka. Bilo je, želim da kažem, i dobri stvari u vijeću, ali to su uglavnom edukativni procesi koji su posvećeni profesorima koji sprovode implementaciju bosanskog jezika u školama, ali i to su radili profesionalci koji su za tu priliku plaćeni i onda stavljeni po margini. I vrlo je jasno, sve ovo dovodi do zaključka da ovi ljudi koji rukovode današnjim savjetom Bošnjačkog nacionalnog vijeća, odnosno Bošnjačkog nacionalnog savjeta, ne osjećaju i neprirodna im je bošnjačka kultura i tradicija i ovaj ogrtač bošnjaštva koriste samo da bi zloupotrebili i iskoristili u političke svrhe na račun, pogrešan račun interesa Bošnjaka.